Pazite, Kosovo i Metohije, da nema ni jednog čovjeka tamo. To je naša teritorija i to je naša zemlja o kojoj ne može da bude uopšte nikakve polemike, nikakve priče. Svi sporazumi, briselski, kakvi god, moraju da budu poništeni. Ko je pitao narod da li treba to da se potpiše? Svi oni koji su to potpisali moraju da odgovaraju. Ko je njima dao pravo da oni raspoređuju sa našim životima, sa našom državom, sa našom imovinom, sa našom zemljom itd. Dakle, sve su...